počinjemo od otvaranjem izložbe danas u 18.15 od strane francuskog ambasadora, gospodina Jean-Louis Falconia. To je njihova podrška i njihov doprinos našoj saradnji. Izložba će biti otvorena u galeriji u 18.15. Tema je francuska kulturna baština, radi se o međunarodnoj izložbi. Četvoro fotografa je zabeležilo neke interesantne momente i interesantne građevine. U toku su literarni i likovni konkurs, povodom 140 godina takođe. U četvrtak će biti i sportska manifestacija, nešto poput igara bez granica, čime će biti obuhvaćeni učenici svih razreda gimnazije. I najsvečaniji deo, ako tako mogu da kažem, će biti svečana akademija u petak, 6. decembra, sa početkom u 18 sati. Kažem, jako smo ponosni na ovaj jubilej, s obzirom na to da su profesori ove škole bili i Stevan Sremac, i Radoje Domanović, Jaša Prodanović, ali pored toga, škola je iznedrila puno odličnih učenika, puno doktora nauka, puno uspešnih ljudi. Ono što stalno ističemo je tradicionalno veliki broj takmičara. Otprilike jedna četvrtina od ukupnog broja svake školske godine učestvuje na takmičenjima državnog nivoa i što je još bitnije, vraćaju se sa nagradama. Ove školske godine smo imali 14 prvih, 16 drugih i 9 trećih nagrada na državnom nivou i svih oblasti koje se izučavaju u školi. To nije slučaj samo sa ovom školskom godinom, kao što rekao, to je tradicija unazad 50, 60 pa i više godina. I čini mi se da smo na onom mjestu koje i zaslužujemo, odnosno da smo u društvu najboljih. Očekujemo i dosta gostiju iz drugih gradova, iz drugih gimnazija i škola sa kojima sarađujemo. Mnogi od njih su već potvrdili svoj dolazak. Nekako kao šlag na torti je i u petak smo dobili zahvalnicu Građevinskog fakulteta Univerziteta u Beogradu. Dekan Građevinskog fakulteta je pozvao direktore, odnosno predstavnike svega 30 škola iz čitave Srbije, čiji su učenici, nekadašnji učenici, danas njihovi jako dobri studenti ili su sa uspehom već završili Građevinski fakultet. To je slučaj sa Fakultetom organizacionih nauka. Pre neki dan smo dobili i iz dekanata FON-a iz Beograda, zatim Filološkog fakulteta u Nišu, što je samo dokaz da se u ovoj školi lepo radi i da imamo, slobodno mogu da kažem, najbolju decu iz okruga.